Amel Sejfović, zatvorenik koji je prošlog mjeseca pobjegao iz zatvora, danas ponovo na optuženičkoj klupi. Nastavljen je glavni pretres za pljačku banke na Iliđi kada je poginuo biciklist Kemo Bašić. Tužilaštvo kantona Sarajevo uložilo je dokaze da su optuženi prije pljačke kupili pancire i automobil. Utvrđeno je da se pucalo i prilikom vožnje, odnosno tokom bijega nakon pljačke banke. Današnjem ročištu pristupili su Alma Sejfović i Arif Hajrudinović, koji se nalaze u pritvoru u KPZ u Sarajevo, te Nizama Beširević, Haris Hajrović i Goran Šakota, koji se brani sa slobode. Na suđenju se nisu pojavili svjedoci Aida Kulovac i Anel Sefović. Među materijalnim dokazima koje je iznijelo tužilaštvo kantona Sarajevo su zapisnici kantonalnog MUP-a. U njima se navodi kako je Ajdin Talić prepoznao Sejfovića, kojem je u pratnji pet ženskih osoba prodao dva pancir prsluka. Navodi se i da su tokom pljačke koristili automobil marke Alfa Romeo, koji su kupili od Emira Hasečića. Automobil je kupila Alma Sejfović, a s njom je bila i Nizama Beširović. Sudu je dostavljena i Hasečićeva saobraćajna dozvola iz Republike Slovenije. Priložena je i fotodokumentacija pisane prepiske putem portala olx.ba, na kojoj se vidi prepiska korisnika Tvrtko 1 i Aida Sarajevo o kupovini pancira, a potom i prepiska između korisnika Aida Sarajevo i Emir Has. Među kontakt podacima koji su razmijenjeni na ovom portalu su brojevi telefona Amela Sejfovića, Sejfovićevog oca Hazira i Nizame Beširović. Dostavljena je i medicinska dokumentacija Elmedine Avdić i Erne Ivazović, koje se navode kao oštećene u ovom slučaju. Tužilaštvo je predložilo da se u nastavku glavnog pretresa pročitaju iskazi osumnjičene Alme Sejfović, koje je dala u prisustvu advokata Ahmeda Fezića. Predlaže se i čitanje iskaza osumnjičenih i Biševića i drugih, koji su sporazumno priznali krivicu, nakon čega se odbrana osumnjičenih pobunila, navodeći kako je takav prijedlog nezakonit. Odbrana je, s obzirom na to da još nije uložila dokaze, prijedlog kantonalnog tužilaštva nazvala preuranjenim. Odluku će donijeti sud kantona Sarajevo na narednom pretresu, koji je zakazan 11. oktobra. Tada će i tužilaštvo nastaviti iznošenje materijalnih dokaza.